Prema posljednjim podacima Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, ukupno broj nezaposlenih lica na teritoriji opštine Stara Pazova je 2729, što je u odnosu na prethodnu godinu manje za 14%. U evidenciji jako puno ima nekvalifikovanih lica, to je otprilike 30% lica sa osnovnom školom, ima dosta lica sa srednjom stručnom spremom, sa trećim stepenom, sa fakultetom ima 7-8%, tako je, tu je otprilike neki procenat, nije veliki broj, ali ta kvalifikaciona struktura po zanimanjima nije odgovarajuća potrebama tržišta rada. Nepovoljna je također i starosna struktura nezaposlenih lica, gde ima čak 30% lica koje su starije od 50 godina. Ima dosta i mladih, i mladi spadaju u tu kategoriju teže zapošljivih lica, na evidenciji i mladih ima preko 30%. Opština Stara Pazova preuzela je deo odgovornosti za kreiranje aktivne politike zapošljavanja na svojoj teritoriji, uvećavajući ciljeve utvrđene Nacionalnom strategijom zapošljavanja za period od 2011. do 2020. godine, Nacionalnim akcionim planom zapošljavanja za 2017. godinu i lokalne specifičnosti. Tačan podatak da je 2011. godine bilo 9400 zaposlenih staropazovčana ili građana opštine Stara Pazova, a danas da tačno radi oko 17800 ljudi na teritoriji naše opštine. To je podatak koji govori sve. I naravno, lokalna samouprava je deo tog uspeha, najveći doprinos tom uspehu naravno dolaze su ove kompanije koje posluju na našoj opštini. Planom novousvojenog nacionalnog plana za zapošljavanje u ovoj godini planirano je angažovanje 12 pripravnika, 13 lica koji će biti angažovani na javnim radovima i 20 lica koja će biti angažovana u javnom sektoru i u jedinici lokalne samouprave na stručnoj praksi. Realizaciju mera predviđenih lokalnim akcionim planom zapošljavanja u 2017. godini sprovodit će opštinska uprava opštine Stara Pazova i lokalni savet za zapošljavanje sa filijalom Sremska Mitrovica Nacionalne službe za zapošljavanje i ostalim ustanovama, organizacijama i udruženjima iz oblasti zapošljavanja kao i socijalnim partnerima.